Iz Južne Afrike na celi svet planeta strahuje od novog omikron soja korone koji je zvanično registrovan u 38 zemalja. Zbog toga su mnoge zemlje ograničile putovanja ljudima koji dolaze sa jugoafričkog kontinenta. A kakva je tamo situacija, to će nam reći dr. Nenad Spasojević, urolog koji nam se javlja iz Zambije. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Uranak. Kakva je trenutno situacija u vašoj zemlji? Da li je umeđu vremenu i kod vas registrovan neki slučaj omikrona, novog soja? Dobro jutro svima u Srbiji. Trenutno, iskreno da budem, ovde je situacija vrlo povoljna. Nema osobito veliki broj zaraženih ljudi sa koronavirusom. Omikron varijanta je stigla. Pre dva dana su dijagnostikovali prvi slučaj, ali trenutno je u bolnicama kapaciteti su faktički nepopunjeni što se tiče COVID pacijenata. Dobro, dakle, a da li je... Kažite. Stepen dijagnostikovanja među pacijentima koji testiraju za koronu trenutno je nekih 0,7%. Da li je tačan podatak da samo u Južnoj Africi broj hospitalizovanih zbog omikrona je skočio za 330%? Tamo jeste veliki problem i jako veliki broj ljudi je novodijagnostikovanih. Međutim, iskren da budem, sad je problem ova opšta histerija koja je došla iz Evrope. I faktički ljudi su ovde zatvoreni, većina saobraćaja ide preko Južne Afrike. Iz Zambije je gotovo sad nemoguće otići u Evropu. Dakle, i vi ste na spisku tih zemalja iz kojih se ne može, je li tako? Da. Dobro, a kažite mi, rekli ste histerija dolazi iz Evrope. Šta kažu vaši epidemiolozi o tom novom soju? Kao što rekao, ovde je prvi slučaj otkriven tek prije dva dana. A da stvar bude još bolja, nisu sigurni da li je osoba kod koje je otkriven putovala. Tako da, kao što je slučaj u Evropi, dijagnostikovali su par slučajeva u Belgiji i nisu bili sigurni odakle su mogli doći. Da, evo i u Hrvatskoj, izgleda i u Crnoj Gori. Kažite mi sada, rekli ste da je epidemiološka situacija u vašoj zemlji povoljna, imajući u vidu da su u petak registrovana samo 42 nova slučaja zaraze. To govori zapravo i toj vašoj konstataciji u prilog, ali me interesuje kako se došlo do takvog rezultata s obzirom da je u Zambiji vakcinisano svega 4% populacije, odnosno oko 720.000 ljudi. Jesu ovo tačni podaci? To je tačno. Postoje mnoge sad pretpostavke u vezi toga. Mi smo trenutno ovde u toplom dijelu sezone. Napolje je 40 stepeni, nema kiše trenutno još uvijek, iako se očekuje. I populacija ovde je strahovito mlada. Prosjek godina je 17. A u Srbiji je 43, recimo. Ovde procenat onih koji su iznad 60 godina je oko 2% stanovništva. Tako da i to ima nekog uticaja, pretpostavljam. Dakle, to je razlog negde što se ljudi ne vakcinišu. Kažite. Kažem, ovde smo imali katastrofu u junu mjesecu, juni, juli mjesec, kada su na hiljade ljudi bile pozitivne, ali i tada stepen smrtnosti nije bio toliki koliki je bio u Evropi. Da, i manje nego kod nas, konkretno. Da. I čemu to pripisujete? Dakle, mlađoj populaciji, jer očigledno vakcinaciji se ne može taj uspeh pripisati, pošto je vakcinisano 4% populacije. Ja samo mogu da pretpostavim, sad i od ovih 4% kojih je vakcinisano u Zambiji, veći broj populacije koja nije originalno iz Zambije.
Što će reći Bijelci, Indusi, Kinezi. Eto, to je to. A da li epidemiolozi, pretpostavljam, da preporučuju vakcinaciju i zbog čega su ljudi u tako malom broju vakcinisani? Preporučuju ovde, što se kaže, vakcinaciju svakako. Međutim, razlog za to je što vakcine su nedostupne. Aha, koje su dostupne? U jedno vrijeme je bilo dostupno Johnson & Johnson vakcina i AstraZeneca. I sad prije možda nekih nedelju dana su dobili jednu isporuku od Pfizer vakcine. Dakle šta, nema vakcina dovoljno? Ali pošto trebate znati da je u Afriku kao na kraju krajeva i na jug Evrope stiže roba kada su sve ostale potrebe podmirene. Da. Dobro, jasno. Da. A kakve su kliničke slike pacijenata kod vas? Pacijenti koje sam ja uspio da vidim i sa kojima sam bio u neposrednom kontaktu, to je variralo i zavisilo od toga da li su pacijenti, da li je to zambijska populacija ili evropska. U evropskoj populaciji to djelovalo mnogo teže, u zambijskoj ne toliko. Zbog čega? Ja na to pitanje nemam odgovor, stvarno. Dobro. Koje su epidemiološke mere na snazi? Pa pazite, oni su ovde, evo danas je nedelja recimo, i nedeljom zambijska populacija uglavnom ide u crkvu. E sad, zbog anticipacije da će situacija se pogorša, limitirali su broj ljudi koji mogu da budu nedeljom do 50. Napolje možete da idete samo sa maskom i obavezno u prodavnicama, shopping centrima, znači morate nositi masku. Dobro, dakle maska je ograničena... Tako da toga se pridržava većina populacije. Dobro, dakle maska je ograničen broj ljudi u zatvorenom. Dakle, da, vi sada da želite da se, pošto na spisku koji mi imamo konkretno za našu zemlju nema Zambije, da li vi sada možete da dođete u Srbiju ili ste ograničeni? Evo ovako, stvar je tu mnogo simpatična. Odavde trenutno lete tri aviokompanije za svijet. Emirati, Qatar Airways i Ethiopian Airlines. Emirati i Qatar Airways su stopirali letove iz ovog dijela svijeta zbog omikron varijante. Dobro. Preko Etiopije je sad problematično malo zbog trenutno situacije koja je na ivici rata u Etiopiji. I to vam ostavlja izbor da sjedite kod kuće. Da, dobro. Dobro, hvala vam što ste odvojili vreme za naš program i što ste nam malo dočarali bliže kakva je trenutna situacija kod vas. Hvala još jednom.